Nakon hapšenja Radete Basara i Nedeljka Spasojevića i spajanja njihove optužnice u jednu, zastupao ih je advokat Faruk Korenica. Međutim, u istom slučaju, jedan advokat ne može da zastupa dvojicu osumnjičenih za isto delo. Zbog sukoba interesa u slučaju branioca Faruka Korenice, današnje ročište je odloženo na neodređeno, kazala je advokatica Silvane Arsović i Jovana Filipović. Za današnje ročište sud je izvršio uvid u spise predmeta i prema oceni suda određeni sukob je postojao i naravno doneće rešenje kako je sudija to danas rekao. Na to rešenje će gospodin Faruk Korenica imati pravo žalbe apelacionom sudu i tek nakon toga, nakon pravosnažnosti tog rešenja ili nakon što se Nedeljko Spasović bude odlučio da uzme drugog branioca, ovaj postupak će se nastaviti. Da je pripremni postupak odložen, potvrdio je advokat Dejana Vasić, optuženog Dragiše Markovića. Ono što je sada sigurno je da je ročište današnje odloženo, a i suda su me obavestili da će tokom dana verovatno biti i odluka koja je uzrok tog odlaganja, a nakon što primim odluku, a bojim se da znam kakva je. Informacije o odlaganju ročišta Filipovićeva je dobila tek nakon što je razgovarala sa sudijom Valjorom Kurtajem. Njegovo obrazloženje je bilo da je imao kratak rok da obavesti sve advokate. Naravno, ovo je poražavajuća jedna činjenica za sve branioce da mi o odlaganju ovakvog ročišta, postupku koji traje od 2018. godine kada je Oliver ubijen, saznajemo da je ročište odloženo putem medija, nezvaničnim putem i da mi kao branioci moramo sami da odlazimo u sud, da se informišemo, da odlazimo kod sudije kako bi utvrdili tačne činjenice u vezi toga da li će biti ročište odloženo ili neće, iz kog razloga, jer na izgled mediji imaju više informacija nego mi sami branioci u ovom postupku. Podsjećamo, odlukom Apelacijonog suda u Prištini, septembra meseca je predmet ubistva Olivera Ivanovića vraćen na početak. Žalba odbrane optuženih je usvojena, te je i tužilaštvo vraćena optužnica na uređenje.